Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala započinje ovu suru Al-Waqi'a pa kaže: "Iza waqa'ati al-waqi'a, laysa li waqa'atiha kadhiba, khafidatu rafi'a. Iza rujjati al-ardu rajja wa bussati al-jibalu bassa, fa kanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalath." Uzvišeni Allah započinje ovu suru govorom o sudnjem danu. Pa kaže uzvišeni Allah: "Kada se događaj dogodi, kada se desi sudnji dan." El-Waqi'a je jedno od imena sudnjeg dana. Događanje njegovo niko neće poricati. Kada vide svi ljudi nastao sudnji dan, nema više niko da poriči. Sada na Dunjaluku ima ljudi, neko vjeruje, neko ne vjeruje. Ali kada se dogodi, kada se desi, to niko neće poricati. Hafidatu rafi'a, neke će poniziti, a neke uzvisiti. Allahu akbar. Hafidatu rafi'a. Na sudnjem danu neki ljudi će biti uzvišeni, podignuti. Makar na Dunjaluku bili bijeda, sirotinja, nepoznati, neugledni, ali će biti uzdignuti zbog njihovog vjerovanja, ahlaka, ibadeta i tako dalje. Neki drugi ljudi na Dunjaluku su bili ugledni, bili prijesednici, pitali se i tako dalje, bogati, hafida, bit će spušteni, bit će poniženi. To je apsolutna pravda, sudnji dan. Neke ljude će uzvisiti. Na Dunjaluku imate danas, mediji uzmu nekoga na zub. Ni kriv, ni dužan, samo zato što klanja, samo zato što je pustio bradu, žena samo zato što nosi nikab ili hijab. Svakim danom samo se na takve ljude paljba otvara. Na sudnjem danu apsolutna pravda. Onaj koji je zaslužio da bude uzdignut, bit će uzdignut. A onaj koji je zaslužio da bude ponižen i spušten, on će takav i biti.